Najavljena su velika ulaganja u rekonstrukciju vodovodnog sistema Ljubarađa-Niš. Kako bi se sanirale štete nastale tokom januarskih poplava u slivnim područjima reka Lužnice i Koritnice na teritoriji Babušnice, javnokomunalno preduzeće Najsus je izdvojilo određena sredstva za izradu elaborata hitne sanacije hidrotehničkih objekata u zoni izvorišta Ljubarađa, koje je najvažnije za opštinu Babušnica, i sanaciju dela oko pumpne stanice kao najugroženije deonice. JKP Najsus je kao društveno odgovorno preduzeće i preduzeće koje brine o vodosnabdevanju ne samo Niša, nego i Babušnice i dela Bele Palanke, uložili sopstvenih sredstava 5 miliona dinara u neku osnovnu sanaciju. Pripremili smo i projekat koji može biti fazni, a koji predviđa kompletnu sanaciju ovog dela korita Lužnice. Da bi se sredilo korito reke Lužnice, potrebno je čak 90 miliona dinara. Mi tu očekujemo pomoć Republike, pomoć Republičke direkcije za izgradnju, i u tom smislu ovaj deo, ovo je samo početak. Opština Babušnica je posle 30 godina počela da izmiruje svoje obaveze prema javnokomunalnom preduzeću Najsus. Napravljen je reprogram dugovanja i dogovorena dalja saradnja. Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski kaže da Niš ulaže u uređenje vodovodne mreže i rešavanje problema vodosnabdevanja u pojedinim mestima. Jako je važno razgovarati sa javnom komunalnim preduzećem uopšte o revitalizaciji svih izvorišta, posebno ovo koje je najudaljenije od Niša, dakle 85 km je cevovo dugo od Ljubarađe do Niša. I važno je da možda jednog dana razmišljamo, kao što je to odavno i neka ideja, da se napravi jedno regionalno preduzeće za vodosnabdevanje koje će snabdevati ne samo Niš, već i Belu Palanku i Babušnicu. U opštini Babušnica realizuje se još nekoliko značajnih infrastrukturnih projekata. Na ovoj deonici od Babušnice do Velikog Bonjinca izvršena je rekonstrukcija prve i druge faze vodovoda Ljubarađa-Veliko Bonjice. Očekuje se i treća faza koja se nalazi projekat u Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima i očekujemo u toku ove ili naredne godine da bude završena kompletna rekonstrukcija tog vodovoda, što će znatno smanjiti gubitke u mreži. Trenutno Srbija vode izvode radove na rečnom koritu reke Lužnice u dužini od 1,5 km i uskoro počinje rekonstrukcija puta Babušnica svođe u dužini od 17 km, kompletna rekonstrukcija. Na sastanku predstavnika Niša i Babušnice dogovoreno je da meštani Ljubarađe plaćaju manje troškove, odnosno da na mesečnom nivou domaćinstva imaju pravo na besplatnu potrošnju do 10 kubnih metara vode.